Danas se u sportskom centru Pinki u Sremskoj Mitrovici odvija revakcinacija građana Bosne i Hercegovine i građana sa teritorije opštine Sremska Mitrovica. Jednom nedeljno se organizuje revakcinacija u sportskom centru Pinki, a redovne vakcinacije za prvu dozu za građane Sremske Mitrovice su na punktu na gradskoj plaži i u trećoj zdravstvenoj stanici, a za građane koji žive u selima u njihovim ambulantama. Ja sam sve obavijestio prijatelje da dođu ovdje, vjerujte. Prvo nema gužve, prime me isto ko najrođenijeg. Ja, po mom mišljenju, svako treba da se vakciniš. Jer kako su ljudi navikali vakcinu, šta se pričalo o vakcini, apsolutno nije strašno. Znači, bolje mu i da dođe nego da čeka. Kako se smanjila priča o broju zaraženih koronavirusom i respiratorima, smanjila se i priča i entuzijazam o vakcinaciji, kažu nadležni. Tako da kolektivni imunitet je solidan sa tendencijom ka boljem, ali nas ne štiti od onoga što će možda doći. Okrug Srem beleži najveći broj vakcinisanih sa najvećom obuhvatom populacije starijih od 18 godina. Najveći broj vakcinisanih građana je u Sremskoj Mitrovici, gde je do sada vakcinisano 50,7% građana. U Irigu i u Šidu vakcinisanost iznosi 47,5%. U Rumi je vakcinisano 44,2%, a u Inđiji 42,1% građana. 40% građana vakcinisano je u Staroj Pazovi, dok je u Pećincima vakcinisanost na nivou od 38,2%. Lekari apeluju da se vakcinacija mora nastaviti, te da nema opuštanja. Te ja apelujem na sve građane koji se do sada nisu vakcinisali da to i obave kako bi imali potpunu imunizaciju, odnosno stekli kolektivni imunitet. Na negativnu odluku o vakcinaciji može uticati nedovoljna ili pogrešna informisanost, te zato nadležni ističu i da je važno da se savjeti i konsultacije traže samo od lekara.